أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. Draga braćo i sestre, na ovo doba muslimani su podijeljeni na razni sektima i svaki uzio nešto od vjerovanje i svaka osoba i svaki taj sekt ide na stran put. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on govorio da kada bude ovo stanje, kada muslimani budu podijeljeni i tada će pojaviti jedan uzvišeni imam, onda imam Mahdi će doći, on će opet ujediniti ovi svi muslimani, on će boriti za islam, on će odlučiti među muslimanima šta je ispravno, šta je nije ispravno. Mi, Ahmadi, muslimani, mi vjerujemo da imam Mahdi i običani Mesija već pojavio. A na druge strane, ulema, oni su odbili, većina dio islamski svijet još uvijek ne samo su negirali, nego oni su nazvali ovo imama nauzbillah kao on je kafir, kao on je nevjernik. I čak u Pakistan parlament donijela odluka i oni su odlučili da Ahmadi nisu muslimani. I tako oni govori da hođe oni su pravili kao iđma, usaglašavanje da Ahmadi muslimani nisu muslimani. I ovdje na ovo područje isto hođe govori da svi ulema od svije sekti oni su dali zajednička fetva da Ahmadi nisu muslimani i zato oni kažu da oni nisu muslimani. A na druge strane ima jedna fetva od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Mi ćemo danas objasniti vama u tome. A prije, u početak, ja sam pročitao par ajeta iz časnog Kurana. Ovo je sura Ibrahim, 14. sura, 14. i 15. ajeti, tako se glasi. Ovo Allah priča kao sudbina za svakog poslanika. Kad god neko je pojavio od Allaha, onda njegovi narod, njegovi ljudi, pogotovo ovi poglavari, oni su odbili i ne samo su odbili, nego su pokušali da uništi taj Božje poruka, da ugasi ovo Božje svetlost. Allah kaže, a oni koji nisu vjerovali, rekli su svojim poslanicima, mi ćemo vas zaista istjerati iz naše zemlje. Onda oni misli, to je zemlja samo pripada njih. Ovi poslanici koji su tamo pojavili, koji su tamo
živjeli ili oni su bili rođeni na to mjesto, onda ovi nevjernici, oni govori kao zemlja pripada njima. Mi ćemo vas zaista istirati iz naše zemlje ili se morate vratiti našoj vjeri. Oni pokušaju da ova poslanik ali njihovi sledbenici napusti svoje vjerovanje, a prihvati staro vjerovanje. A onda je njihov gospodar njima objavio: mi ćemo zaista uništiti silnike i mi ćemo sigurno vas naseliti na zemlje poslije njih. Ovo je za onoga koji se boji mog položaja. Ovo je za onoga koji se boji mog položaja i boji se mog upozorenja. Onda na drugom mjestu Allah kaže: poglavari njegovog naroda, sura Al-Araf, 89. ajet. Poglavari njegovog naroda koji su bili oholi, rekli su: mi ćemo tebe sigurno, o Šuebe, i vjernike koji s tobom vjeruju protirati iz našeg naselja. Ili ćete se vratiti našoj vjeri. To znači, oni daju dva mogućnost: da prihvati njihova vjera sa silom ili da mi istiramo od naše ovo mjesto. Ili ćete se vratiti našoj vjeri. On je rekao: čak i ako bismo mi to mrzili. Hazret Šuaib a.s. rekao: i ako mi mrzimo ovo staro vjerovanje, opet vi nama tako kažete da opet da mi prihvatimo kada naša srca neće. I ovi sekti, ovi vjerski vođe koji su proglasili kao Ahmadi da oni nisu muslimani, oni međusobno imaju više razlike nego koliko Ahmadi. Ali prije ja hoću da čitam taj hadis šta je bio fatva od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem vezane u tome. On je naš poglavar, on je naš vođa, njemu Allah obavijestio sve dešavanje u njegovom motu do sudnjih dana. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Izraelčani su bili podijeljeni u 72 sekte, ali moj umat će se podijeliti u 73 sekte. Sve one će biti u vatri, osim jedne. Na to su ga sahabi upitali: o Božje poslaniće, ko su oni? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: to će biti ljudi koji će slijediti moj i sunnet moj ashaba. U jednom mjestu poslanik rekao: ma ana alejhi wa ashabi, oni će biti na isti put na koje su bili moji sledbenici i ja. To znači šta god se dešavao sa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako će dešavati sa ovi 73. džamat. Na drugom mjestu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada su pitali ko su ovi, ovo je težak pitanje. Na primjer, od 73 kako može da odlučite koja je jedna ispravna, koja je jedna koja je istinita. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio jednostavno kada je rekao: ma ana alejhi wa ashabi. I na drugom mjestu rekao: ala wahi al džama, slušate, taj će biti jedan džamat, jedna zajednica. I kada mi sada vidimo, ovo je odluka od poslanika. Časni poslanik kaže 70 idu u vatru. Mi to ne vjerujemo i kažemo nauzbillah da svaki musliman, oni koji nisu prihvatili imamovog doba, da će ići u vatru. Ovo je njegov riječi kao lutnije.
I poslanik kaže 72 idu u vatru, samo jedna ide u džennet. To znači, i onda rekao, sa njih će dešavati isti stvari kako su dešavali sa mnom i sa mojim sledbenicima. Prvo, na ovo doba, kada su u Pakistan glasili Ahmadi kao nemuslimanima, onda oni su imali ponos. Oni su govorili, oni su pisali u novinama da mi smo danas 72 sekti, mi smo odlučili da Ahmadi više nisu muslimani. Na druge strane, fatva od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je da među 73 jedna će biti ispravna. A oni su odlučili 72 su ispravni i jedna nije ispravna. Sada možete da razmislite o tome. Čije fatva hoćete prihvatiti? Da li prihvatite fatva od ovih političke partije, parlamenta, ili hođe, ili fatva od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta se dešava sa njim? On rekao, mi smo muslimani. Nevjernici oni su rekli, ne, vi nemate pravo da zovete sebe muslimani. Mi ćemo reći ime vaša vjera. Onda oni su rekli, vi ste sabi, niste muslimani. I sada Ahmadi, muslimani, oni govori da mi smo muslimani. Onda ovi hođe, neko kaže, oni su kadijani, oni su mrzeji, oni nisu muslimani, oni su gore od kršćani, nauzbillah. To znači, da li ne se dešava isti stvari? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi sledbenicima nije bio dozvoljeno da oni gradi džamija. Hazrat Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu gradio jedna mala džamija u svoje dvorište i nevjernik oni su srušili. Oni su rekli, nama smeta da ti obožavaš Boga. I sada u Pakistan ima nekoliko naše džamija koje su srušili i rekli su, vi nemate pravo da obožavate kako muslimani obožavaju. Ne dozvoli da se gradi džamija. U doba časnih poslanika muslimanima nije bio dozvoljeno da uči azan, a Ahmadi isto su zabranjeni. Nema razlika šta se tiče ovo riječi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za njega se kaže, jednom kada je on bio na putu i saznao jedan dječak koji je bio mušrik, koji je bio nevjernik, on pamtio azan i kada je on saznao, on zvao njega i rekao, hajde da čujem. Dječak učio azan i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem njemu bio drago. Bio nevjernik, bio mušrik, ali on dozvolio da on uči azan. Zato što naš Bog je Rabbul Alamin, gospodar svih svjetova. Ako oni su muslimani, ako oni su pravi, onda ne treba da ni smeta ako Ahmadi uči azan. Ovi muslimani koji su nama glasili kao nevjerni, kao nemuslimanima, časni Kur'an fino priča, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ti smatraš da su oni ujedinjeni, ali su njihova srca podijeljena. Surat Al-Hašr, 59. sura, 15. ajeti. To znači, ovi razni sekti koji su donijeli zajednička odluka. Allah kaže, ti smatraš da su oni ujedinjeni, ali su njihova srca podijeljena. Oni su podijeljeni. Oni imaju fatve protiv jedne i protiv druge.
na primjer, ovi koji su odlučili među muslimanima bio isto nekad, na primjer, jedna sekta bude protiv drugi sekti, nekad su bili protiv šiti na jednom području, ali nekad gdje imaju više šiti, oni su bili protiv vahabi, ali to znači, ali jedna sekta bio protiv druga sekta, to se dešavao kroz istoriju islama. Muslimani su svađali nekad zbog razlika kako se treba da uzmi, kako se treba da obavlja namaz, svađali su nekad među sobom da li treba da uči amin glasno ili neglasno. Tako su bio dosta svađe. Ali kroz istoriju islama nije bio jednom da nekome su zabranili da obavlja namaz, da zabranili da uči azan. Čak u šiti oni imaju malo drugi riječi. Na primjer, oni kažu za Hazreti Ali, daju neki još drugi riječi. Ali njima nisu negdje zabranili da šiti ne smiju da uči azan. Ahmadi koji imaju potpuno istoriju, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ašhadu an la ilaha illallah, ašhadu an la ilaha illallah, ašhadu anna Muhammadar Rasulullah, ašhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, la ilaha illallah, iza sabah namaz, as-salatu khairu minan naum, dua puta. Nema razlika, ali ni to smeta. I to se pokazuje da oni nemaju ljubav prema islamu. Ako bi imali ljubav prema islamu, ako oni smatraju da Ahmadi nisu muslimani, onda treba da ni bude drago da oni uči azan, da oni obavljaju namaz, da oni uči časni Kur'an. U istoriji religija je prvi put takva vrsta ponašanja, da oni na takav način ponašaju kada imamo isti vjerovanje i ni to smeta. A prije nikad bio tako. Na primjer, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on govorio Bog je jedan, nema 365 kipovi kako oni su imali, onda oni su bili protiv. I prethodni poslanici kada su došli, oni su pričali nešto novo i onda ljudima bi smetao. Ali na ovo doba kada oni su donijeli ove odluke protiv Ahmadija džamata, to je čudno zato što ni smeta Allahu akbar, Allahu akbar, ni smeta islamski pozdrav Assalamu alaikum wa rahmatullah, ni smeta Bismillahirrahmanirrahim, ni smeta da se Ahmadi zovu džamija kao džamija, ni smeta da Ahmadi uči časni Kur'an, ni smeta ako Ahmadi pošalji salavat na časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I časni poslanik odlučio od 73, samo jedna će biti ispravna, 72 oni će ići u vatru. I ovi, kako može da donesi ovo zajednički odluka kada među njima su bili neki muslimani koji su imali vjerovanje da treba da ide u grobovima i ovi mrtvi, oni pomažu i možemo da tražimo pomoć od njih i ovo je kao islam. I na druge strane neka druga sekta koja kaže oni koji tako smatraju, oni su kafiri, ne smije da idete u grobovima i tražite od njih. I onda među njima su bili takvi koji su mislili kada mi pošaljimo salavat na časnog poslanika i njegova duša tamo bude presutna, onda zato kada oni pravi mevlud da ostanu svi zbog poštovanje,
A imaju su bili takvi koji su mislili ako neko ima takvo vjerovanje, on je kafir, on nije musliman, onda gdje je bogobojaznost? To znači, među muslimanima, onda svi su bili kao muslimani, na primjer, neki koji imaju takvo vjerovanje, nauzubillah, da Hazreti Abu Bakr radhiyallahu anhu, on bio Raisul Munafikin, on bio kao poglavar za licemjere i svi sledbenici i osim ovih 10 Ašra Mubašira, osam ovo 10 odabrani, ostali svi su bili nevjerniki. I isto tamo su bili ti ljudi koji su imali vjerovanje da Hazret Abu Bakr radhiyallahu anhu bio prvi halifa, Umar drugi, Osman treći, Ali četvrti i obrnuto isto su imali vjerovanje koji su mislili da Hazret Ali imao pravo poslije Muhammed sallallahu alaihi wasallam da on bude poslanik, on bude halifa i isto su bili tamo ovi ljudi koji su imali vjerovanje da je Hazret Džibrail alaihi salam Allah njega poslao prema Ali i zato on dosta liječio na časni poslanik i onda on pogrešio, otišao kod časni poslanika, onda Allah rekao dobro sada je bio greška i onda dalje objava poslao prema Muhammed sallallahu alaihi wasallam umjesto Ali. I isto imaju neki muslimani sekti su imali vjerovanje da časni Kur'an nema 30 džuzova, nego Kur'an imao 40 džuzova, a 10 su nestale, možda neka koza je pojala ili ne znam šta se dešavao, ali ovo među ove 10 džuzova bio kao jedna oporuka da Ali treba da slijedi za poslije Muhammed sallallahu alaihi wasallam. To znači ovo bio toliko suprotno vjerovanje u isto vrijeme i svi su tako pravili kao jedna skupina da ovo danas svi su muslimani. To znači među islam, među muslimanima može da čovjek ima isto vrijeme, da ima vjerovanje ovo ili ono. Može da ima vjerovanje da ovo 4 halife su ispravne, a isto vrijeme može da bude vjerovanje da 4 halife nisu ispravni. Isto vrijeme može bude vjerovanje da časni Kur'an ima 30 džuzova i isto da ima 40 džuzova. Da li vidite gdje je onda islam, kako oni su odlučili. I tako ovi se pokazuje da oni što su odlučili, ovo nisu odlučili zbog takvaluk, zbog Božje straha, nego ovo je bio odluka, neka politička odluka i odluka protiv fatva od časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda donijeli su taj odluka, ovo je kalema koja bio dovoljno da nekome pravi musliman, nije sada, poslije 14. stoljeća, nije dovoljno. U Pakistan oni su napravili novi zakon, ako neko hoće da bude musliman, onda ako kaže ašhadu an la ilaha illallah wa ašhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ovo nije dovoljno. Dok ne negirate, nauzubillah, Hazret Mirza Ghulam Ahmad alaihi salam, on je lažovac. Ovo je sada, oni su napravili novi zakon da jedan čovjek ne može da bude musliman samo kada čita ovo kalima i šahada, nego on mora da negira Mirza Ghulam Ahmad alaihi salam. Da li taj kalima šahada koja je bio dovoljno 14. stoljeća i sada oni su napravili neki novi zakon kao da nije dovoljno. I onda ne znam kome oni slijedi. Od oba časnih poslanika pojavio neki lažni poslanik. U početak isto islama i tada Muselma Kazab došao kod časnog poslanika i on rekao da mene ostavite kao oporuka za mene i tvrdio da je on poslanik.
I čak u doba Hazreta Abu Bakar neki su tvrdili da oni su poslanici. Nije bio ni jednom neko promijenio ova kalima šahada kako su sada promijenili. I oni su faktički pravili buna protiv odluka od časnog poslanika. Šta je poslanik rekao? Poslije 14. stoljeća oni su odlučili ovo nije dovoljno. I sada mi napravimo nešto novo u islam. I ovo onda možete da shvatite, možete da vidite da li oni su ispravni ili Ahmadija džemat je ispravni put. Časni Kur'an kaže: Ara'aytal lazi yanha abdan iza salla. Da li si razmislio u onom koji zaustavlja uzvišenog roba kad namaz obavlja? Nije smetao namaz. Ovo Allah priča za nevjernika. Nije smetao kalima, nije smetao namaz. I na ovo doba u Pakistan drugim muslimanima nije smeta namaz kada Ahmadi obavljaju namaz. A ostali hođe, oni su uzeli kao njihova fatva, onda oni kažu oni nisu muslimani i ne treba da slušate njihove govor, ne treba da čitate njihove knjige, oni nisu muslimani. Da li ste provjerili u tome? Da li si pročitali neke naše knjige da bi dali ovakva riječ, ovakva fatva? Da li ovo je ljubav prema islamu, kako su odlučili i kako ni smeta, kako ja sam dao primjer, ovi nevjernicima ni smetao kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavljao namaz. I sada mi obavljamo 5-dnevni namaz, naš pravac je prema kibla, mi klanjamo 5-dnevni namaza, kalma je šahada, la ilaha ašhadu an la ilaha illallah wa ašhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ovo je naš kalma, da mi svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha. Mi svjedočimo da Muhammad sallallahu alejhi ve sellem je Božji poslanik. Mi obavljamo 5-dnevni namaza, mi klanjamo prema kibla, mi postimo mjesec Ramazan. I ima Ahmadi koji imaju mogućnost, oni idu na hadž i isto plati i daju zakat. Imamo 6 imanskih šartova: amantu billahi wa malaikatahu wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadri khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Mi nemamo neka druga vjerovanja. I onda zašto oni su odlučili? Da bi vama bude jasno, da bi znali koja je 73. džemat i koji su 70 ovo dvije. I onda sada treba da naučite kome treba da poštovate. Hoćete poštovati fatva od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili hoćete da poštovate fatva od ovih hođe? Vi treba da odlučite. Mi smo vama jasno objasnili. Mi imamo briga za fatva od časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo muslimani. Mi smo sledbenik Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. Mi znamo šta smo vjerovali. Mi znamo da mi smo prihvatili imamovog doba. I za taj imam časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ako čujete da on pojavio i među vas i među njega, ako su zaledene planine, treba da prođete i prihvatite njega. Zato što on je Allah, halifa od Allaha. I rekao: prenesite moj salam. Mi smo preneli islam od časnog poslanika. Mi smo prihvatili njega radi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Da li vi bolje znate islam od poslanika? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže:
treba da prihvatite njega. I imate ponos u tome da hođe su dali fatve da oni nije musliman. Da li tako treba da očekujete taj uzvišeni imama? Da pričate nauzbillah da on je dađal, on je lažovac, on nije muslimani? I poslanik kaže da on je musliman. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže on će spasiti islam. On će dobiti pobjeda za islam nad druge vjerama. I vi ste odlučili da mi nećemo prihvatiti. I onda vi ćete biti odgovorni kod Allaha. Zato što ne smije da neko odbija imam koga Allah poslao. I neka provjerite, vidijete. I ovo Allah poslao, ovo poruka na ovo područje. Imamo sada knjige na bosanskom, na makedonskom i možete da vidijete. Neka Allah uputi vas i neka Allah vas ohrabri. I kada jednom prihvatite imam doba, onda budete čvrst u svoje vjerovanje. Zato što mi ćemo biti odgovorni kod Allaha. I u Pakistan, kada su odlučili i čak u neki sud, jedan hođa on proglasio i rekao mi sada imamo isti postupak, isto mi ponašamo prema Ahmadijama kako nevjernik, kao mušrik, oni su ponašali prema časnih poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Sa silom oni hoće da zabrani nama da mi vjerujemo u islam. Sa silom da nama zabrani da mi obavljamo namaz. I da li ovo nije dovoljno? Ovo nije jasno da ovo ne može da bude bolji argument od toga. Kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sa njih će dešavati isti stvari kako su dešavali sa moje sledbenicima, kako su dešavali sa mnom. I isto stvari će dešavati sa taj 73. skupina. I onda, alhamdulillah, mi smo prihvatili imam doba i mi pokušavamo da budemo među onih muslimanima koji će dobiti spas zbog prihvatanja imam ovog vremena. Ovo imam nije donio nešto novo, on samo nama rekao treba slijediti časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On nije promijenio nešto u islam, nego rekao taj šerijat, taj zakon je dovoljno za nas što je propagirao naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.